Osmi međunarodni sajam obrazovanja u Nišu, Moja karijera, moj izbor, održat će se u petak i subotu, 17. i 18. aprila u sali Doma vojske. Novom sajmu predstavit će se fakulteti, državni i privatni, i visoke i srednje škole iz Srbije, ali i agencije koje se bave neformalnim obrazovanjem, poput škola stranih jezika, škola računara, socijalnih veština. U okviru sajma biće organizovane i besplatne kreativne radionice sa različitim sadržajima, kao i promocija knjiga, okrugli stolovi i tribine različitih tematika. Do sada je veliki broj škola iz Niša i okoline najavio organizovane obilaske sajma, a sajam je otvoren i za sve zainteresovane pojedince.